U Beogradu su uhapšeni 30-godišnji AM, 22-godišnji MĐ, 19-godišnji MĐ, 50-godišnji NĐ i 23-godišnji NS iz Beograda i Sarajeva. Oni su osumnjičeni da su izvršili krivična dela neovlašćene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga, te nedozvoljene proizvodnje držanja i stavljanja u promet oružja i eksplozivnih materija, kao i udruživanje radi vršenja krivičnih dela. Pretresom dvojice osumnjičenih u donjem vešu i torbici pronađene su dve šok bombe, a kod dvojice ličnim pretresom i pretresom kuće pronađena droga speed, skank i kokain, kao i vagica za precizno merenje na kojoj su se nalazili tragovi droge. Ukupna vrednost zaplenjene robe procenjena je na 150.000 dinara. Osumnjičenima je određeno policijsko zadržavanje od 48 časova, nakon čega će biti sprovedeni dežurnom javnom tužiocu Višeg suda u Beogradu.